Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. An Abdullah ibn Mubarak rahimehullah bil isnadi anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem annahu qal: "İnne ahadakum mir'atu ahih. فإذا رأى به شيئا فليمطه عنه أو كما قال." Od Abdullaha ibn Mubarak, rahimahullah, bileže se predaja sa lancem koji doseže do Rasulullah s.a.s. da je rekao: "Svako od vas pojedinačno svom bratu je kao ogledalo. Zato kad god vidiš na tom ogledalu bilo šta, odstrani to od njega." Ovaj hadis treba da bude moto vjerniku. Upravo ide kao jedan lijek. Znači, kakav treba imati odnos kada vidimo? Rečeno je bratu, nije rečeno koji je brat. Bilo koji je insan, da ga gledamo ko ogledalo. Šta god da se nađe na tom ogledalu, sklanja i ne mora reći: "A, vidim ono, da vidiš ovo na ogledalu šta je. Gleda kako je prljav, gleda kako je tako." Baš toliko jednostavan primjer da ostane u sjećanju svakog insana. Tako ako budemo gledali, onda ćemo za godinu dana promijeniti toliko stanje kod sebe da nismo svjesni koja se snaga dobija ako budemo izgradili i molili Allaha da nam usadi ovaj osjećaj da gledamo svakog kao ogledalo, kako bi se mogli ogledat pa da vidimo šta je što u nama, što nam ne da, što nemamo snage da vidimo. Eto, odgovor leži isto tu u hadisu. Odugovlačimo pravo viđenje sebe ili svoje originalnosti sam tim što ili kažemo ili ne kažemo, ali nosimo sa sobom mrlju, gledamo na ogledalu svom. Zato ne možemo vidjeti i zato nam se ono dešava da se čudimo otkud mu to, što će mu to, što mu je ovo i tako. Molim Allah da nam usadi ovaj osjećaj i ovu ljubav i ovaj pogled, i molim ga da nas sačuva svega onoga što remeti napredak na svim poljima, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ja rabbel alamin. Salavat selam rasul sallallahu alejhi ve sellem, nego časopored sve ashabe da al-fatiha.